Izuzetna je saradnja sa lokalnom samoupravom duži niz godina unazad, čak i u onim godinama kada lokalna samouprava i nije imala neke konkretne ingerencije na domom zdravlja. 2010. je opština Pirot preuzela osnivačka prava na domom zdravlja, od kada je preuzela i neke obaveze u smislu finansiranja infrastrukture, dakle objekata i medicinske opreme, a iz ranijeg perioda i do današnjeg dana ide realizacija projekata u cilju zapošljavanja i stručnog osposobljavanja mladih lekara koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja u Pirotu. I ove godine se sprovodi jedan projekat, pri čemu su trenutno u radnom odnosu do 31. decembra 7 mladih lekara. Nastavljajući tu neku tradiciju iz prethodnih godina, mi ćemo se kod lokalne samouprave... Očekujete da se nastavi? Pojavit ćemo se sa zahtevom u okviru nekih novih projekata da i u narednoj godini lokalna samouprava participira određenim budžetskim sredstvima za angažovanje mladih lekara. Sad se projektuje budžet ovih dana, tako da? Upravo tako, upravo tako. I naši napori će biti u tom pravcu, na stranu onaj drugi deo, što je na neki način i obaveza lokalne samouprave. Malo ste pominjali sela, ali ajmo makar još neka informacija. Da, to sam zaboravio. Evo koliko danas ćemo u Gornje Visoku, u Jelovici, imati priliku da i zvanično pustimo u rad jednu seosku ambulantu koja je, zahvaljujući donatorskim sredstvima lokalne samouprave i Tiger Tiresa, bio sam tamo letos kad se radila, da. Rekonstruisana je i ona će biti svakako na polozu ovih seljana iz Gornjeg Visoka. Mi gore imamo, inače u Gornjem Visoku je stacionarna zvanična ambulanta u Visočkoj Ržani, ali ako ćemo gledati po broju stanovnika koji se nalaze u tim selima Gornjeg Visoka, možemo zaključiti da je možda i najmanji broj u Visočkoj Ržani. Tako da ekipa koja radi taj teren gore, više posla ima, čini mi se, u ovim okolnim selima nego u Visočkoj Ržani. Ali na zadovoljstvo svih stanovnika gore, ova ekipa ima zadivljujući rezultat. Svi hvale lekara Zatković. Da, da. Dobro, dakle, danas svečanost... Tako, skromno će biti, bez neke velike pompe. Mislimo da je to i naša obaveza, a i obaveza lokalne samouprave, da stvori što bolje uslove i da zdravstvenu zaštitu i u stvarnosti približimo našim pacijentima.